Čekaj, jesi ti za muzu krava? Kada? Kad se naspavaš? Nemoj mene, moje ne možda muzeš. A kao gledaš i kao... Kad ustane, ali ta šifra, gledaj. Kao vidjet ćete vi kasnije, a? Težak je život nas farmera, tako? Teta Rada, Suza, teta Ivana. Ivo? Molim. Jesi ti za jednu muzu? Ne. Jutarnju, a? Ne. Ne može, a? Protestujem. Niti radim, niti bilo šta. Neću ni da jedem. Znači poločiš se... Štrajk! Poločiš se u ilegalu. Novi rebel. Vam pusti me više, broj, ti bre. Svoje, bre, pa što ti misliš, ovo ti je grand produkcija, jel? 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 Jel?